Kao što smo i najavili ovog jutra, bavimo se lokalnim izborima u opštini Plav. Svoj program na izborima u ovom gradu ovog jutra predstavit će nosilac liste Demokratskog fronta za budućnost Plava, Milun Zogović. Gospodine Zogoviću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Mada, iskreno da vam kažem, puno bi mi draže bilo da ste vi došli u goste kod nas u Plav, kako biste se iz prve ruke uvjerili koliko je priroda bila darežljiva prema tim krajevima, a koliko su ti krajevi, nažalost, devastirani zbog lošeg rukovođenja kako sa lokalnog, tako i sa državnog nivoa u prethodnim godinama. Jasno. Evo, prije nego što, nadam se, će biti prilike, a prije nego što započnemo razgovor, samo da napomenem, Dani nosilac liste DPS u ovoj opštini, Nihat Canović, ni nosioci lista Bošnjaka, URE, ni Socijalističke narodne partije nisu se odazvali na naš poziv. Hvala Bogu, vi ste tu, pa da popričamo malo o ovoj opštini Plav. Pa evo ja, da se mojim uvaženim kolegama koji su predstavnici i nosioci drugih lista zahvalim što se nisu odazvali, tako da ću jutro smoći da iskoristim vjerovatno i to vrijeme koje je bilo namijenjeno da svi zajedno u debati koju ste vi predvidjeli ovdje iskoristimo. Ne bih dalje komentarisao, vjerovatno da nakon iskustva duela koji smo imali na državnoj televiziji, da niko od kolega koji nose druge odborničke liste nije pokazao interesovanje da se ponovo nađemo i suočimo pred kamerama, ali svakako, znate kako, biračima se može obećavati, mogu se ljudi dovoditi na tanak led i, što bi naš narod rekao, zavoditi za goleš planinu, ali sve to ima određeni rok trajanja i u određenom periodu se svi moramo suočiti kako sa izgovorenim riječima, tako i sa rezultatima sopstvenog rada. Evo, gospodine Zogoviću, vi ste više puta i u parlamentu pominjali opštinu Plav, govorili o problemima generalno sjevera Crne Gore. Znamo da je upravo ova opština i većina sjevernih se suočava sa posljedicama one, neki će nazvati razorne vlasti prethodnih 30 godina. Nema više puno preduzeća, gotovo da je industrija razrušena. Na koji način biste vi rešili ovu situaciju i opet oživjeli Plavsku opštinu? Pa, iskreno da vam kažem, posljedice jedne nedomaćinske vlasti koja je vladala posljednje tri decenije kako na lokalnom nivou u Plavu, tako i na državnom nivou u Crnoj Gori, nigdje nisu vidljivije i nigdje njihova surovost nije izraženija nego što je to slučaj sa opštinom Plav. Mogu vam reći da Plav posjeduje izuzetne prirodne, turističke, poljoprivredne, privredne potencijale. Međutim, mi smo posljednje tri decenije prisustvovali jednoj brutalnoj devastaciji naše opštine koja je za posljedicu imala migracije i iseljavanja nezavisno kojoj nacionalnoj strukturi građani Plava pripadaju. Posebno je taj odnos kažnjavanja bio izražen prema sredinama u kojim dominantno živi pravoslavno stanovništvo, gdje mi u prethodne tri decenije gotovo da nismo imali nijednu ozbiljniju investiciju, a kamoli nešto drugo. Evo imate situaciju da i sada, kada je krenuo jedan novi investicioni ciklus, kada su u pitanju sredine u kojima dominantno žive pravoslavci u Plavu, nakon izbora 30. augusta, Demokratski front je podnio dva amandmana kojima je obezbijeđeno negdje oko 800.000 eura za putnu infrastrukturu u sredinama u kojima žive pravoslavci u Plavu, 400.000 za puteve u naselju Brezojevica, Velika, Gornja Arženica, Mašnica, dok je drugih 400.000 opredijeljeno za sanaciju puta Murina, Mašnica, Zoriće. I mogu vam reći da su sredstva, Uprava za javne radove, ta sredstva od 400.000 koja su obezbijeđena amandmanom Demokratskog fronta, prebacila na račun opštine Plava. Onda je ona raspisala tender i našla izvođača i onda smo se suočili sa raznim zloupotrebama na terenu, da su neki partijski aktivisti pokušavali da određuju prioritete koji treba da budu dominantni, zaboravljajući opšte interese. Pa imamo, na primjer, u jednom selu koje se zove Gornja Arženica, da je asfaltirano
50 metara puta do jedne kuće u kojoj živi neki glasač tamo socijaldemokrata, a nije urađeno ništa na putu koji koristi 25 domaćinstava, na primjer. I bilo je nekih brutalnih zloupotreba, ali time će se u narednom periodu baviti nadležne državne institucije. Mi smo pokrenuli taj, kao Demokratski front, taj investicioni ciklus, pokušavajući da pomognemo opštini Plav koliko smo u mogućnosti. Pored toga imate projekat rekonstrukcije stadiona u Murini, koji je vrijedan oko 400.000 eura. Riješili smo pitanje proširenja Murinskog groblja, riješili smo komunalnu infrastrukturu i kanalizaciju u jednom zaseoku u Mašnici. Pored toga imamo i nabavku novih vozila za patronažnu službu u Domu zdravlja u Plav. Rekonstruisana je ambulanta u Murini i ograđen je kompletan prostor oko te ambulante. Tako da, mogu vam reći, bez lažne skromnosti vide građani Murine. U toku je postupak i trebalo bi da bude rekonstrukcija. Znači, spomen parka u Murini, koji je bukvalno još nije saniran od posljedica bombardovanja, i to će biti jedan od naših projekata koji ide u narednom periodu. A ako hoćete da se vratimo na to, šta mislim da bi moglo da se uradi da se pokrene Plav sa mrtve tačke, da se zaustave migracije, reći ću vam sljedeće. Znači, kako sam i počeo na početku, rijetko koja opština u Crnoj Gori posjeduje takva prirodna bogatstva, takve turističke potencijale, takve privredne potencijale, donekle i poljoprivredne potencijale, kakva je situacija sa Plavom. Prije svega, Plav mora da dođe u domaćinske ruke, a ne da ga vode raznorazne ekspoziture koje se bave zaštitom lika i dijela Mila Đukanovića, Damira Šehovića i Ranka Krivokapića, a ne problemima građana opštine Plav. Evo, kako je, na primjer, republička vlast, kakav je odnos imala prema Plavljanima, najbolje vam to govori da je to jedan od rijetkih gradova na sjeveru Crne Gore koji nema skijalište. Ima fenomenalne potencijale za izgradnju par skijališta i ozbiljno tržište. Tako da bi Plav bio, siguran sam, uz jednu dugoročnu strategiju za razvoj zimskog turizma na nivou Kolašina već za par godina, ali niko se na takav način nije bavio tim problemom. Jednostavno, te lokalne političke elite koje su upravljale opštinom Plav zadovoljavale su se da budu puki poslušnici centara moći iz Podgorice, a ne da prave dugoročnu strategiju za oporavak i razvoj Plava. Pomenuli ste da imate u planu da sanirate ovaj Murinski trg koji je oštećen u posljedicama NATO agresije. Tamo se i dalje osjećaju posljedice NATO agresije. Murino naselje u okviru ove opštine je zapostavljeno na više načina. Država nikad nije na pravi način uvažila porodice stradalih. Smatrate li da je to jedan od velikih i neoprostivih propusta kako lokalne vlasti, dakle i lokalne i državne vlasti? Svedoci ste i vi i kompletna crnogorska javnost da se već dugo godina u svakoj prilici iskreno i bez želje da na taj način stičem bilo kakve političke poene bavim tim pitanjem i da sam čak i predsjedniku Crne Gore Milu Đukanoviću, kada je dolazio u Skupštinu Crne Gore, postavio to pitanje. To je velika crnogorska bruka i sramota. Da niko od 1999. godine nije okrenuo glavu put porodica stradalih i ranjenih u Murini. Gospodin Dritan Abazović je u emisiji na vašoj televiziji kod gospodina Dražena Živkovića dao čvrsto obećanje da će pitanje oštete porodica stradalih i ranjenih u zločinačkom bombardovanju Murine biti riješeno i da će njegova vlada naći način da obešteti te porodice. Prema informacijama koje ja trenutno imam, bilo je par krugova razgovora sa predstavnicima porodica, ali jednostavno još nismo ušli u finalnu fazu rešavanja tog pitanja. Ja evo javno pozivam gospodina Dritana Abazovića da održi svoju riječ, jer nije lijepo se igrati sa sudbinama tih ljudi koji su dovoljno propatili u narednim godinama gubijeći svoje najmilije, ne samo oni, nego i mi kao Murina. A sem toga, mi smo imali
velika obećanja da će nakon bombardovanja biti obnovljena Murina. Čak smo imali i projekat obnove Murine. To je samo Demokratska partija socijalista javno prezentovala. Na Murini, sem što je prespojen most sa jedne strane na drugu i što je tadašnja savezna vlada uradila spomenik žrtvama NATO bombardovanja, ništa apsolutno nije urađeno. Mi se sukobljavamo sa posljedicama bombardovanja Murine. Ne znam da li je iko ikada do kraja ispitao kakve su posljedice, da li ima osiromašenog uranijuma, ali mogu vam reći da je kod nas, Murinjana, dominantno mišljenje da je procjena smrtnosti malignih oboljenja izuzetno porastao nakon 1999. godine. I reći ću vam da ako ja budem učestvovao u političkom životu i budem imao bilo kakvog uticaja u centrima koji odlučuju o političkim kretanjima u Crnoj Gori, plan obnove i rekonstrukcije Murine će morati da bude na dnevnom redu prilikom prvog donošenja budžeta, a građani Murine odlično znaju da se ja, da ja pripadam onim ljudima koji više vole da ispune nego da obećavaju, ali evo, vrijeme pred nama će pokazati da li ću održati ovo što sam jutros najavio kod vas. I reći ću vam sljedeće da dugo godina je u Murini bila neka prisutna priča da je u određivanju ciljeva koji će biti bombardovani učestvovao i predsjednik Crne Gore Milo Đukanović. On to nikada nije demantovao, samo je u par situacija rekao da se radi o nekim podlim podmetačinama. Da li je to bilo tako? Mi na Murini smatramo da je Murina bila pokazni primjer kako bi izgledala Crna Gora da je taj veliki patriota Đukanović nije sačuvao od bombardovanja. A reći ću vam i sljedeće da je Đukanović u Plavu ponovo pokušao da prospe mantru o odbrani države, ali to je toliko providno i jadno djelovalo da građani koji su slušali i gledali izjavu Đukanovića iz Plava moraju da se zapitaju da li je moguće toliko godina prosipati jednu istu mantru, varati građane na svaki način, gomilati milione na račun tih građana dok se njihova djeca iseljavaju, idu u pečalbu kako bi obezbijedili elementarne životne preduslove i kako bi obezbijedili egzistenciju za svoje porodice. Evo, gospodine Zogović, imamo još nekih 2-3 minuta, pa bih želio ovako. Evo da mi odgovorite na pitanje, da li ste zbog ovog negdje borbe iz opštine Plavi za građane Murina i ostale aktivnosti jedini smijenjeni kao predsjednik ovog administrativnog odbora u Skupštini i nakon toga kratko poruka građanima Plava za ove izbore? Pa evo, ja sam nešto izbjegavao da komentarišem taj potez, ali evo, kad ste me već pitali, moram vam reći sljedeće. Znači, nakon veleizdaje koju je počinila građanski pokret URA i izdaje koju je napravila Socijalistička narodna partija kada su se bacili u naručje Milu Đukanoviću izdajući 30. august i praveći vlast sa Đukanovićevom Demokratskom partijom socijalista, jedan od prvih naloga koji je od Demokratske partije socijaliste ta dobila predsjednica parlamenta gospoda Đurović jeste bila smjena predsjednika administrativnog odbora i ja iskreno vam kažem, žao mi je što je Socijalistička narodna partija učestvovala u tom projektu ispunjavanja zahtjeva Demokratske partije socijalista, ali ja čak nisam htio ni da ih udostojim da siđem u plenarnu salu kad se o tome raspravljalo. Niti mi je teško palo. Ja sam to jednostavno, to mjesto predsjednika administrativnog odbora, prihvatio kao projektni zadatak većine koja se formirala nakon 30. augusta i nisam imao nikakav sentiment prema funkcionerima koji su dolazili iz Demokratske partije socijalista. Svako kog sam mogao da razriješim dužnosti zbog načina na koji je obavljao svoj posao, zbog kršenja procedura, zbog zloupotrebe državnog položaja, ja sam to uradio.
pojavila se nova realnost. Demokratska partija socijalista je zajedno sa SNP-om i sa URO-om formirala skupštinsku većinu i potpuno je bilo realno da prvo udare na mene i slobodo neke izvole. Meni je drago kad oni krenu put nas, ali jednostavno to su bili posljednji trzaji, ali žao mi je što su kolaboranti učestvovali koji su čak bili zajedno sa nama na listi 30. augusta u takvim projektima Demokratske partije socijalista. I evo na kraju, pošto ste rekli da iskoristim završno obraćanje, želim da pozovem sve građane Plava, nezavisno kom narodu i kojoj vjeri pripadaju, da dobro razmisle da li su zadovoljni načinom na koji je opština Plav vođena u protekle tri decenije. Posebno želim da se obratim građanima Brezovice, Murine, Gornje Arženice, Velike, Meteha, Đuričke Rijeke, Vojnog Sela. Neka razmisle kako su se opštinske vlasti odnosile prema njima u prethodne tri decenije. I želim da poručim građanima da treba da shvate da mi u Plavu, ako budemo ujedinjeni oko koalicije za našu budućnost, da ćemo imati priliku da kreiramo političke prilike na lokalnom nivou u Plavu i da ćemo biti faktor bez kojeg se neće moći formirati lokalna administracija u Plavu. Zato vas pozivam da bez dvoumljenja svi ujedinjeno i složno podržite koaliciju za našu budućnost koja se na izbornoj listi nalazi pod brojem 6, da se izborite za sebe, za svoju budućnost i za budućnost svoje djece i da se više ne iseljavamo iz Plava, nego da budemo svoji na svome i da aktivno učestvujemo u društveno-političkom životu naše opštine. Gospodin Zogoviću, hvala puno. Hvala i vama. Ostalo nam je toliko, poštovani gledaoci, samo da se odjavimo. Želim